Još jedan pozdrav iz informativnog studija. Počinje Pressing. Listamo dnevnu štampu i komentarišemo društveno-političke aktuelnosti. A naš gost ovoga jutra, predstavnik Liberalne partije, gospodin Jovo Rabrenović. Dobro jutro i dobrodošli u Pressing i na Gradsku televiziju. Dobro jutro vama i dobro jutro, naravno, gledalcima Gradske televizije. Gospodine Rabrenoviću, pobjeda piše nakon jučerašnje sjednice Skupštine opštine Berane, gdje je Vuko Todorović izabran za novog predsjednika tog grada. Najavljuje se sjednica glavnog odbora u utorak i izvor pobjede piše da je moguće da Jokovićeva partija, to jest ozbiljno razmatra, rušenje vlasti u Nikšiću i Mojkovcu. Kako to komentarišete? Pa to je donekle potpuno i očekivano, jer SNP dugo godina bio ključni faktor vlasti u Beranama. Imali su svog predsjednika opštine i bili su jedan od glavnih stubova lokalne samouprave u Beranama. Sve važnije odluke su suštini odluke koje lokalni odbor SNP donosio i potpuno je očekivano da danas, kada su isključeni iz tog, tako rečeno, saveza koji je činio vlast, da oni krenu onim putem koji je za svaku političku partiju potpuno prihvatljiv i donekle racionalan, a to je da u drugim mjestima gdje čine, odnosno otvore vlast sa istim tim konstituentima, uskrate povjerenje i da idu ka nekim drugim većinama i ka nekim drugim političkim savezima koji im u tom trenutku daju više prostora, koji im omogućavaju da ispune one svoje ciljeve koje imaju, koje su zadali programom i koje inače su i kao predizborni program utvrdili. Tako da je to jedna odluka, ako tako bude kao što to izvod pobjede saopštava, to je jedan definitivno potez SNP-a koji je zdravo, razumski, politički posmatrano, naravno, jedan potez koji je za potpuno odobravanje i smatram da to pokazuje da SNP je partija koja će sve manje u budućnosti zadržavati te neke recidive prošlosti i onog svog političkog milja iz kojeg je nastala i da ulazimo sad u njihovu političku genezu, ali na taj način definitivno imamo jasan otklon od ostatka te trenutne vlasti u Beranama i njihove politike koja u nikom pogledu nije politika koja afirmiše Crnu Goru i daje snagu Crnoj Gori, nego jedna vrlo ovako destruktivna politika koja je više okrenuta ka nekim drugim centrima i ciljevima koji postoje, a to su i ispunjanje nekih tuđih političkih i čak geopolitičkih agendi, prije svega misli na njihove ekspoziture u Rusiji, Srbiji, onda entitet u Bosni i Hercegovine koji se naziva Republika Srpska i čak nekim drugim klerikalnim, paracrkvenim ili crkvenim organizacijama koje postoje u Srbiji i odakle kontrolišu najveći dio političkih dešavanja u Crnoj Gori. Nažalost, do tog miješanja politike, crkve i nekih drugih sistema koji funkcionišu uporedo, Crna Gora je postala prosto teritorij na kojem se dokazuju njihovi neki modeli kako žele da naprave Crnu Goru. Na svu sreću to ne uspijeva, ali evo, nadam se da i SNP pravi taj otklon definitivno takve politike i ja iskreno se radujem tako njihovom potezu. Posebno je to dobro imajući u vidu da gradovi u kojima su Mojkovac i Nikšić, da su dva grada u kojima su na prethodnim izborima ta nova vlast tijesno pobjedila i ostvarila pobjedu zahvaljujući velikim nekim političkim pritiscima, uticaju i miješanju partija, pojedinaca, organizacije crkvenih i finansijskih krugova iz Republike Srbije. Tako da jednostavno to je nešto što definitivno će značiti puno Crnoj Gori na njenom oslobađanju uticaja ove skoro pa evo još malo dvogodišnje vlasti i vladavine jedne strukture i jedne vlasti koja ni po kojem osnovu ne zaslužuje Crnu Goru. Gospodine Rabrenoviću, u fokusu javnosti u prethodnom periodu je inicijativa Otvoreni Balkan koju zagovara Srbija, Sjeverna Makedonija i Albanija. Kakav je stav Liberalne partije o toj inicijativi? Pa Liberalna partija je imala isti stav kakav ima prema Otvorenom Balkanu i imala je prema onom takozvanom mini Schengenu prije par godina
to je da su to u suštini neki kvazi savezi koji treba se prave, pseudo politički i ekonomski, a u suštini više su to pokušaj da pojedine države, njihove politike i njihove interesne grupe koje su na vlasti zauzmu određeni teritoriju u smislu njihovog ekonomskog i političkog uticaja, da postanu dominantni i da određuju ono što je u ovom trenutku nama najmanje potrebno, a to je da nam određuje naš način života, ritam, tempo, prilaska i ulaska u Europsku uniju. I definitivno taj Otvoreni Balkan je veliki bi bio retrogradan potez kad bi nekim slučajem, što naravno neće biti siguran sam u Crnoj Gori, pristupili takvom nekom savezu u odnosu na naš evropski put koji je vrlo jasno trasiran, postavljen. Mi vrlo jasno znamo u ovom trenutku i znali smo i nazad evo, dosta godina i gdje želimo da idemo i gdje želimo da budemo dio koje porodice, to je ta porodica evropskih naroda, razvijenih država, jer Crna Gora ni u kom slučaju ne može biti neki faktor, bez obzira što čujemo da nismo dovoljno spremni još uvijek ni administrativno, da nismo ispunili dosta tih nekih uslova koje je Brisel propisao, ali u svakom slučaju u ovom trenutku Crna Gora da pristupi Evropskoj uniji, što bi trebalo da bude politička odluka zemalja članica. Crna Gora na koji način ne može poremetiti evropsko tržište, niti može poremetiti evropsku politiku, jer mi činimo svega 0,13% ukupno stanovništva Evropske unije, što je stvarno jedan vrlo mali procenat i na taj način ne možemo uticati uopšte ni u smislu da dođe do neke migracije stanovništva preseljavanjem ili u potrazi za radom kada se otvori tržište, radi, tako da je ulaskom u Evropsku uniju. Tako da Crna Gora definitivno nema što da razmišlja o Otvorenom Balkanu. Mislim da to, ta priča polako i jenjava, da ona gubi svoj dah i da ćemo vrlo skoro imati od samih aktera koji su tu ideju i plasirali, možda čak neko preoblikovanje i možda neki novi njihov pokušaj stvaranja nekog novog projekta sličnog Otvorenog Balkana, gdje će možda nešto liberalnije biti te njihove ideje i gdje će možda davati veću slobodu državama koje im pristupe. Jer jasno je da se ne može praviti takav savez samo tim što će biti Srbija, Albanija i potencijalno Sjeverna Makedonija članice, da ako tu nema Bosne i Hercegovine, Kosova, Crne Gore, to ne može biti nikakav Otvoreni Balkan, niti može biti savez ravnopravnih članica koje će međusobno imati bolju komunikaciju kada se govori o prelasku roba i kapitala i ljudi također. Ta priča o prelasku sličnim kartama, pa mi danas evo, idemo u sve te okolne države samo sličnom kartom, to nikakav uspjeh specijalan nije da bi nam prelazak ili pristupanje takvom nekom savezu poput Otvorenog Balkana donio neki benefit. Nikakve koristi mi nećemo ostvariti od toga. Samo ćemo još više degradirati svoj sistem. Ulazit će nam hrana vrlo sumnjivog kvaliteta koja ima visok procenat raznih teških metala, kadmija i ostalo, kao što je to slučaj u prethodnim godinama iz Srbije, iz Albanije, iz nekih drugih država. Biće mnogo jednostavnije i da dolazi do tih nekih radnji koje su u dijelu krivičnog zakonika, šverca i ljudi i raznih proizvoda, što opet nama nije interes. Takva poroznost granica nama ne treba. Mi smo uložili desetine miliona, ne kažem stotine miliona, Evropske unije uložila kroz razne projekte u formiranje i osposobljanje graničnih prelaza Crne Gore kako bi bili sigurni i bezbjedni, kako bi se spriječio svaki mogući potencijalni vid šverca ili nekih kriminalnih radnji. I sad mi treba to sve da uklonimo da bi nam kamioni lakše išli do Srbije, do Lajkovca ili Ćićevca ili Marinkove bare. Mislim da je to stvarno krajnje neozbiljno. Bilo ko zalaže tako nešto, njemu nije mjesto ni u političkom poslu, ni u ekonomskom i društvenom sistemu Crne Gore. To smatrate li da je cijela ta priča oko inicijative Otvoreni Balkan da nije adekvatno iskomunicirana sa građanima i sa javnošću? Pa definitivno da jeste. Tu ste potpuno u pravu. To postoje veliki problem u komunikaciji i objašnjanju šta je ta ideja. Dobar dio političara, a posebno građana Crne Gore, apsolutno nije upućen o šta Otvoreni Balkan predstavlja. Šta jedan veliki broj raznih dokumenata izašlo u službenom listu države Srbije u kojima oni
govore i objašnjaju za svoje građane, odnosno šta je to što je Otvoreni Balkan i šta to se treba ispuniti, ali to nije, naravno, predočeno građanima Crne Gore. Crna Gora takvu odluku mora, eventualno, ako dođe do te ozbiljnije rasprave, siguran sam skoro da neće toga biti ništa ozbiljnije, se neće o tome govoriti, mora doneti odluku u parlamentu. Ja sumnjam da u ovom trenutku postoji ta većina koja će to podržati, jer taj ko bi podržao to, podržao bi, znači, potpuno sve one suprotne vrijednosti od vrijednosti za koje se zalažemo za ulazak u Evropsku uniju. Bukvalno bi došlo do prekida i daljeg našeg napredovanja ka Evropskoj uniji i stvorio bi se jedan nesiguran sistem u kojem bi te države regiona kao nešto međusobno bolje komunicirale i imale bolju infrastrukturnu povezanost, ali suštinski se ništa ne bi promijenilo u korist građana Crne Gore, samo bi išlo to na štetu. Ja razumijem, shvatam države poput Srbije i Albanije koje apsolutno nisu ništa postigle, odnosno nisu nešto postigle u procesu evropskih integracija, koje čak i ne otvaraju poglavlja. Prema Srbiji vidimo da postoji vrlo veliki kritički odnos Evropskog komisije, Evropskog parlamenta i to će biti uskoro vrlo jasno i saopšteno i kroz dokumenta koje će oni donijeti. Tako da ja njih razumijem. Oni ne rade ništa na tom evropskom putu, oni se lome između nekih svojih velikodržavnih ideja, pokušaju da naprave neki značajan uticaj u regionu, podršku imaju od te, vidimo kakve Rusije u ovom trenutku i oni jednostavno, njima je, kako bi se to reklo, popularno slanka za spasavanje, ta i Otvoreni Balkan. Ne možemo previše i puno bolje suditi ni o trenutnoj vezi i Albanije sa Evropskom unijom. Oni su tu vrlo spori i vrlo malo rade na tom nekom procesu pridruživanja Evropskoj uniji. I Crna Gora, koja je istinski jedina uradila nešto u ovom periodu, treba svoju budućnost da zapostavi, da bi se pridružila idejama nekih vrlo, moram reći, uz dopuštenje neozbiljnih političara. Prije nekoliko dana u posjetu našoj zemlji bio je predsjednik Evropskog savjeta Charles Michel i tokom posjete je izjavio, citat, da je Zapadni Balkan strateški partner Evropske unije više nego ikada. Treba li da nas ohrabri takva poruka i šta kao društvo moramo uraditi da zadržimo poziciju lidera u pregovaračkom procesu? Moramo biti vrlo realni i kritični i kada je u pitanju i administracija Evropske unije. I oni su vrlo skloni da sa promjenom te političke većine u parlamentu, da dolaskom nekih komesara iz država koje su možda ne pripadaju toj prvoj liniji država Evropske unije, odnosno nisu osnivači Evropske unije, nego su kasnije se pridružile, da ne razumiju dovoljno ni duh Evropske unije i da kroz Evropsku uniju pokušaju napraviti svoj uticaj na države regiona. Tako da vrlo često čujemo potpuno kontradiktorne izjave pojedinih i komesara i članova tog Evropskog parlamenta. To su neke, hajde da kažemo, ohrabrujuće poruke, ali mi smo tih poruka dosta čuli. I Crna Gora je dosta puta pohvaljivana. Dobili smo podršku, samo tako da nastavimo, vrlo brzo ćemo postići taj potrebni nivo da uđemo u Evropsku uniju. Toga nije bilo ništa, naravno, ne abolira ni nas i mi smo možda griješili u tom procesu, ali evo, ponovim ono što sam nedavno pri par minuta izrekao, Crna Gora čini svega 0,013% evropske teritorije, evropskog stanovništva. I ona ne može poremetiti tokove funkcionisa Evropske unije. Ona bi Evropsku uniju poslala dobru poruku iz državama Zapadnog Balkana kada bi danas političku odluku donijeli i prihvatila Crnu Goru da bude članica Evropske unije. To bi bio sjajan posao za države u regionu. A ovako toplo-hladno politika koju Evropska unija sprovodi prema državama Zapadnog Balkana, prije svega mislim na Crnu Goru, jer jednom je ona i zanima, je vrlo loša poruka za i Crnu Goru i ona u suštini daje snagu ovim euroskepticima i ljudima koji su apsolutno protiv Evropske unije, daje im snagu da su njihove ideje bolje i korisnije u ovom trenutku nego ideje koje imamo mi kao EU entuzijasti, ljudi koji prosto strijeme tim članstvo u Evropskoj uniji. Vezano za nedostajeće milionske iznose u našem budžetu,
između ostalog fali novca za socijalna davanja, za ljekove, za izgradnju škola i bolnica. Da li je po vašem mišljenju novo zaduživanje države neminovnost? Pa definitivno da jeste zaduživanje i ne treba bježati od zaduživanja. Nije to ništa što će poremetiti i može uništiti državu. Sve države svijeta se zadužuju. Zaduživanje je potpuno kao što se mi kao porodice zadužujemo da bi neke svoje potrebe servisirali, da bi nešto mogli da uradimo, završimo. Naravno, ukoliko je to zaduživanje na zdravim osnovama i ukoliko nije preopterećujuće za državnu ekonomiju i prirod države, onda je definitivno da je to korisno i potrebno. I Crna Gora se mora zaduživati, bili mi za to ili ne, mi moramo vrlo brzo posegnuti za zaduženjem. Vidimo da malo dolazi do promjena u kamatnim stopama i da se one polako povećavaju. Možda je pravi trenutak bolje se danas zadužiti nego za 3 mjeseca kada možda bude veće kamatne stope i kada budu nepovoljni uslovi, ali to ipak ostavljam predstavnicima izvršne vlasti i Ministarstva financija da oni donesu takvu odluku. Crna Gora se zaduživala i u prethodnom periodu. Znamo na čuvena epohalna zaduženja koje su ministri iz prethodne vlade napravili. Ministri, prije nego što su postali kao fizička lica, prije nego što su istupili u funkciju ministra, oni su se zadužili Crnu Goru, napravili te dogovore. Tako da, ono što će Crna Gora se sasvim sigurno neće sada zadužiti u tom iznosu i tom obimu kao što su to oni radili u prethodnom mandatu. Pretpostavljam da je u pitanju mnogo realni iznos i iznos koji će omogućiti Crnoj Gori da, nažalost, opet vidimo da to sve ide u finansiranje socijalnih nekih davanja, budžeta i svih nekih potreba koje stvarno jesu realne za stanovništvo, ali koje ne doprinesu stvaranju nove vrijednosti, a nama je suštinski potrebna nova vrijednost da se stvari. Nama su potrebni projekti koji će da stvore tu novu vrijednost i da omoguće zapošljavanje. Ne samo zapošljavanje u javnom sektoru, nego zapošljavanje u privatnom sektoru, zapošljavanje u nekoj od oblika, ajde tako da kažemo, reindustrializacija, koja je to vrlo teška i možda i gruba riječ, ali su nam potrebni neki novi pravci razvoja Crne Gore i povezivanja i tih komplementarnih oblasti, ali naravno, opet sad, to je možda preveliki cilj da ovoj vladi od nje tražimo tako nešto, jer ona vjerojatno ima u svom sastavu i ljude koji su stručni, ali to može neka možda vlada buduća koja bude prava prozapadna vlada, poput onih vlada koje su bile u mandatima prije nego što je došla ova crkvena vlada u 42. koja li je bila, više se ti brojevi kod nas mijenjaju svako malo. Tako da moramo dati šansu da neka buduća izvršna vlast u Crnoj Gori da stvarno veliki doprinos razvoju Crne Gore, prije svega sjevera Crne Gore, infrastrukture Crne Gore. Mi imamo danas puteve na sjeveru Crne Gore koji nisu odmakli dalje od nivoa onih puteva koje gledamo na televiziji iz Ukrajine koji su porušeni. Imamo katastrofalnu infrastrukturu u Crnoj Gori, imamo autoput za koji, evo, čujemo da premijer saopštava da ne zna hoće li biti otvoren 13. jula, što je već za vjerovali ili ne. Znači, Riplijevske imamo već rekord u Crnoj Gori, autoput koji nikako da se otvori, svako malo se nagovještava, a o dionici koja treba da se pravi naknadno i da se put produži, tek tu nemamo nikakve jasne informacije, a nama je to neophodno i mi to moramo kao država pokrenuti. Evo, ponavljam tu ponovo riječ, nažalost mi se još uvijek bavimo i trošimo energiju na Otvoreni Balkan i te ideje i na neke temeljne ugovore sa nekim vjerskim organizacijama i tako dalje. Čitav jedan sijaset besmislenih teza koje se plasiraju da bi se u suštini samo odvukla pažnja sa onih krucijalnih stvari koje su najgori potrebne, to su njen ekonomski razvoj. I naravno, ako imamo vremena, samo jedan minut bih iskoristio da i vas i javnost Crne Gore obavijestim da Liberalna partija će ponovo pokrenuti ovih dana u skupštinsku proceduru zakon o zabrani fašističkih simbola, organizacija, kako bi, naravno, tada će to biti malo unaprijeđeni model tog zakona. Iskoristili smo se ovo vrijeme i bilo je korisno da razne društvene pojave koje imaju po nama karakter
tih neofašističkih dešavanja, da unesemo u zakon i da taj zakon sada ponovo pokrenemo kroz proceduru Skupštine, kako bi, nadam se, ova većina koja je u Skupštini izglasala taj zakon i da ovog puta neće biti poslanika koji će biti zauzeti skupštinskim restoranom umjesto da budu na skupštinskom plenu i glasaju za taj zakon. On će pomoći Crnoj Gori da se neke pojave koje su sada prepoznate, koje imamo svakodnevno u javnom diskursu, da ih nekako sankcionišemo i da jednostavno, nadam se, na taj način ispriječimo dalju eskalaciju tih profašističkih aktivnosti, nacionalističkih i tako dalje, i nekih pokreta Drugog svjetskog rata koji su proglašeni kao fašistički pokreti i kao takvi osuđeni. Za 23. oktobar najavljeni su lokalni izbori koji su odgođeni. Da li eventualno očekujete novo odgađanje izbora kako se spekuliše u dijelu javnosti? Ono što je trenutno poznato je da su izbori zakazani za 23. kao što ste rekli, i mi se pripremamo za taj datum. Radimo u potpunosti, Liberalna partija u potpunosti, u svim svojim podružnicama, u svim odborima u Crnoj Gori gdje su izbori zakazani, je već u kampanji, tako da kažem, i već provodimo svoje aktivnosti koje smo utvrdili, tako da za nas je taj datum 23. oktobar važeći. Ukoliko se desi nešto što će dodatno izvršiti odlaganje izbora, prolongirati ih za neki drugi period, potpuno ukoliko je to u skladu sa zakonima, ukoliko je to odluka većine, naravno sve je to moguće, sve je to dio političkog života, nije to ništa kruto i čvrsto što bi moglo da naruši funkcionisanje države i njenog i pravnog i političkog sistema, tako da, kažem, nama je taj 23. oktobar termin, a ako bude odlaganja, prilagodit ćemo se i tome i uradit ćemo i produžit ćemo svoje aktivnosti. Možda to i partijama koje su manje daje više šanse, više prostora da mogu duže da rade na terenu. Možda ih malo više iscrpi nego velike partije koje imaju velike resurse, ali u suštini potpuno je prihvatljivo i 23. ili bilo koji datum koji bude određen. U jednom od prethodnih odgovora pomenuli ste Ukrajinu. Tamo skoro 4 mjeseca traje agresija Rusije na tu zemlju. Da li možemo očekivati krizu energetsku, kako pojedinci najavljuju, zbog ruskog gasa i nafte? Prema svim informacijama koje imamo u ovom trenutku, a evo koje svi mi pratimo zbog posla kojim se bavimo, inače i zbog naših profesionalnih nekih obaveza koje imamo, ta ekonomska kriza je sasvim izvjesna svijetu. Najavljuje se i energetska velika kriza i kriza hrane, znači faliće nam, nedostajaće nam puno hrane, izgleda u narednom periodu, nedostajaće energenata. Nadam se da je Crna Gora, ali eto, opet da se vratimo na ovu vladu, da je valjda shvatila koja je glavna opasnost po Crnu Goru, to je da mi nismo proizvođači dovoljno broja prehrambenih proizvoda. Poljoprivreda nam je bukvalno na nivou koja im je bila možda u nekim davnim godinama, možda čak iz početka 20. vijeka. Nemamo razvijenu poljoprivredu, uvozimo hranu, a imamo ogromne prostranstva koja su spremna, bila već ovoga proljeća. Ja sam to očekivao donekle i od ministra poljoprivrede da će umjesto bilo koje druge priče političke reći dajte da ovog proljeća, kad je preuzeo funkciju ministra poljoprivrede, krenemo u sijanje, sađenje velikog broja poljoprivrednih proizvoda po Crnoj Gori, onih žitarica koje su nam potrebne, koje uvozimo, povrća, dajte da radimo nešto što će makar u ovom kratkom roku dati neke efekte, a u dugo nam obezbijediti stabilnost i sigurnost kada je u pitanju hrana. Također i kada je u pitanju energetski sektor. I tu očekujem, ili bar se nadam, da će sadašnja izvršna vlast pokrenuti neka pitanja i da će sprovesti neke projekte u tom energetskom sektoru. Crna Gora ne smije, pored svih potencijala koje ima, biti zemlja koja će da zavisi od uvoza struje. To je, na svu sreću, mi nemamo velike količine gasa, nemamo sisteme koji nam se baziraju na gasu, pa nas možda na taj način energetska kriza neće puno pogoditi, ali što se tiče ovoga dijela kada je u pitanju su goriva koja se koriste za, prije svega, sagorijevanje motora, mislim na automobil, njihovo pokretanje, pravo da vam kažem,
kod nas u Crnoj Gori evidentno je da kako god raste cijena goriva, broj vozila u saobraćaju se čini mi se ne smanjuje nego se povećava, pa bi bilo možda stoga dobro da malo više štedimo i svoje resurse kao građani i da malo manje vozimo, a da više koristimo druge alternativne oblike prevoza i na taj način ćemo možda i spriječiti postojanje bilo kakve krize energetske u Crnoj Gori. Hvala vam puno što ste bili gost Presinga u Vetru. Hvala vam na pozivu. Naš gost bio je gospodin Jovo Rabrenović ispred Liberalne partije.